počelo je skoro pa zajedničkim slavljem u izbornoj noći, a nastavak ćemo gledati na konstitutivnoj sednici Skupštine opštine, iako sve bude po planu u naredne 4 godine. Nezvanične informacije da će buduću lokalnu vlast u Prijepolju činiti stranke sa koalicionih izbornih listi predvođenih Srpskom naprednom strankom i Sandžačkom demokratskom partijom, potvrdio nam je i Zudin Šantić iz SDP-a. Tako će se u vlasti uz ove dve stranke naći i Socijalistička partija Srbije, Srpska radikalna stranka, Socijaldemokratska partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Liberalno-demokratska partija i organizacija STUB. Dan pre održavanja konstitutivne sednice Skupštine opštine održan je pripremni sastanak budućih koalicionih partnera, a Šantić kaže da se do dogovora došlo lako, ubrzo nakon izbora. Možda se to nekome učinilo da se to nešto razlači, rasteže, ali ukupno na sve u opštu situaciju koja važi u našem društvu, mi nismo mnogo bavili se tim sastancima, ali dakle na startu je dogovoreno, a sutra će to biti potvrđeno. Što se tiče samih funkcija, ja vam samo mogu reći ko je predložen za funkciju predsjednika Skupštine, sam predložen ja, za predsjednika opštine Prijepolje je predložen Vladimir Babić, a zamjenik predsjednika opštine će sutra biti izabran, odnosno predložen je Esad Hodžić. Ako bude izabran za predsjednika Skupštine opštine, Šantić kaže da će u lokalni parlament vratiti duh razumevanja i konstruktivnog dijaloga, pre svega zbog rešavanja nagomilanih problema. Ja imam dovoljno iskustva i gledao sam u 4 mandata, ovom je 5. mandat, gledao sam koje su i prednosti, mane, nedostaci, kako šta valja činiti. Moj će biti jedan opšte demokratski pristup u vođenju sednice, dopuštaću maksimalnu demokratsku raspravu da odbornici iskažu ono što imaju i ne samo to, tražeći odbornika da oni ne shvate da je njihova uloga samo da sede na skupštini ovde, već da kroz svoj odbornički mandat opravdaju ono poverenje građana, na kraju kraja opravdaju one neke materijalne nadoknade koje imaju. Dakle, tražeći od njih da prepoznaju probleme na terenu, da to iznosimo, da rešavamo to na samoj sednici i na ostalim izvršnim organima opštine Prijepolje. Šantić kaže da sa ovakvim pristupom ne očekuje bilo kakve probleme u radu Skupštine, u kojoj će vladajuća koalicija imati stabilnu većinu. To je ukupno 27 odbornika, a postigli smo dogovor sa još 2 grupe građana koji su prepoznali da je ova vlast dobra za opštinu Prijepolje, koji će također sutra podržati ovaj naš predlog za izbor zakonodavnih i izvršnih organa. O kome se radi? Ko će još se priključiti, znači, ovoj koaliciji? Priključit će se 2 grupe građana za Čisto Prijepolje i grupa građana Bahrija Beganović-Lutka. Šantić nam je rekao da će u četvrtak biti formirano i opštinsko veće koje će imati isti broj članova kao i u prošlom mandatu. Uz predsjednika opštine i zamjenika predsjednika činit će ga još 6 članova. 2 predstavnika imaće Srpska napredna stranka, 2 koalicija Zajedno za Prijepolje i po 1 Srpska radikalna stranka i Socijalistička partija Srbije. Kako stvari sada stoje, u skupštinskoj opoziciji će biti Stranka pravde i pomirenja, Demokratska partija Sandžaka i Stranka demokratske akcije.